Sajam novih tehnologija Smart Tech biće održan u subotu i nedjelju u shopping mallu Delta City u našem glavnom gradu 6. put. Tim povodom sa nama su u studiju Ivona Dabetić-Jovović i Kristina Radulović ispred Vision Event kompanije. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, sajam Smart Tech organizujete vi pod pokroviteljstvom Ministarstva nauke, ekonomije i Ministarstva prosvjete Crne Gore. Ko će se sve predstaviti na ovogodišnjem Smart Techu, Ivona? Veliki broj. Jeste. Znači, sajam će se dešavati oba dana vikenda od 10 sati ujutro do 10 sati uveče. Kao što ste rekli, značajnu podršku smo dobili od Ministarstva nauke i Ministarstva prosvjete kao i Ministarstva ekonomije. U principu na sajmu će se naći ovoga puta prve godine MTL Digitalna fabrika, zatim Comtrade Distribution, Telemach je tu, zatim Stratus, Mašinski fakultet Univerziteta Crna Gora, D-Photo Trade, zatim Kimtech Crna Gora, kompanija 2BI. Ono što je možda posebno zanimljivo za djecu jeste što će se tu naći Montebot tim osnovne škole Pavle Rovinski, kao i Crnogorski savez za tehničku kulturu Politehnika. I imat ćemo i jedno zanimljivo predstavljanje interaktivnih vremenskih kutija koje su bile realizovane u okviru projekta Otvoreni dani nauke. Osim toga imat ćemo i gaming turnir. Svi posjetioci bit će u prilici da u atraktivnom ambijentu informišu se o najnovijim tehnološkim dostignućima. Da li je tako? Tako je, dakle, odabrali smo i ove godine shopping mall Delta City upravo zbog posjećenosti koji sami taj tržni centar ima. Pored kompanija koje su nam dale podršku i učestvovali prethodnih godina, među kojima i D-Photo Trade, koji će predstaviti najznačajnije i najinovativnije štampače različitih brendova koje zastupaju za Crnu Goru. Imamo i kompaniju 2BI koja će predstaviti usluge projektovanja IT sistema i predstaviti svoj neki prvi najinovativniji proizvod u Crnoj Gori, prvu wallet aplikaciju Digitalni kiosk koja omogućava korisnicima sigurno i brzo plaćanje usluga mobilnim telefonom. Zatim imamo i Mašinski fakultet, odnosno Osijek mehatronika, gdje će studenti prikazati svoje raznovrsne projekte, među kojima su roboti različitih konstrukcija i funkcija i predstavit će prvi mobilni profesionalni robot koji je prvi put realizovan u Crnoj Gori, upravo napravljen na ovom fakultetu. Zatim imamo i kompaniju Comtrade Distribution koja će predstaviti različiti asortiman brendova koje zastupaju na našem tržištu, a to su svjetski popularni i atraktivni brendovi iz oblasti foto i video opreme, kućnih aparata, bijele tehnike i slično. Tako da će biti veoma interesantno za sve ljude bilo koje starosne dobi da posjete njihov štand. Među njima imamo i Kimtech Crna Gora, koji će predstaviti svoje brendove koji su jedni od najtraženijih u Crnoj Gori, to su Vivax i Acer, i predstavit će dronove visoke tehnologije sa najrazličitijim funkcijama koje oni imaju. Tu će biti realizacija konkursa za idejna rješenja studenata Univerziteta Donja Gorica na temu savremene tehnologije za održivi razvoj, Ivona. Jeste. Prije toga bih samo još dodala recimo da ono što će biti zanimljivo s obzirom da je u pitanju gaming turnir, što će na izložbenom prostoru firme Stratus biti gaming oprema, dakle gaming slušalice, gaming stolice, bežične tastature, naočare za virtualnu realnost, tako da će biti veoma zanimljivo. Oni će organizovati također i nagradnu igru, a recimo na izložbenom prostoru MTL Digitalne fabrike moći će da se upoznaju sa robotikom, sa 3D štampačima, programiranjem i drugim projektima također koje obezbeđuje MTL Digitalna fabrika. A također ono što je zanimljivo i sad atraktivno, što će nam Telemach predstaviti EON Smart Box koji svaki televizor pretvara u Smart TV. Tako da će biti dosta zanimljivih stvari. A što ste pomenuli konkurs, to nam je, da kažem, posebno drago što smo u saradnji sa Univerzitetom Donja Gorica realizovali taj zajednički projekat, konkurs za njihove studente na temu savremene tehnologije za održivi razvoj. I to je u principu jedan veoma zanimljiv konkurs i koji će podržati, da kažem, neke najinovativnije ideje u smislu socioekonomskog razvoja, a koji se, da kažem, uz poseban akcenat na zaštiti životne sredine, a koji se baziraju na savremenim tehnologijama. I oba dana sajma će, da kažem, radovi koji budu
budu odabrani kao, da kažem, za uži krug, biti predstavljeni i u subotu u 12 časova ćemo imati proglašenje pobjednika i ono što nam je značajno jeste što će i predstavnik Ministarstva prosvete biti na samom događaju da uruči nagradu pobjedniku konkursa, s obzirom da je Ministarstvo prosvete obezbijedilo putovanje na prestižnu IT konferenciju za pobjednika konkursa. Mislili ste i na najmlađe, tako da će najmlađi programeri kroz igru i druženje biti u prilici da saznaju kako programirati razna neka nova tehnološka dostignuća. Jeste, dakle, predstavit će se u subotu 24. novembra Crnogorski savez za tehničku kulturu Politehnika, gdje će upravo najmlađi članovi ovog saveza predstaviti projekte iz elektronike koji su sami razvili i konstruisali. To su osnovci iz osnovne škole Milorad Musa Burzan, koji su potpuno napravili samostalno Teslin transformator i elektromagnetni top. A takođe, mladi inženjeri iz oblasti elektronike i računara će sve zainteresovane mlade programere uputiti kako da naprave svoje prve naučno-istraživačke korake i uputiti ih kako da projektuju i konstruišu robote. Pored toga imamo i osnovce iz osnovne škole Pavle Rovinski i Montebot tim koji su konstruisali Lego robota sa mnogobrojnim interesantnim funkcijama i konstrukcijom koji će upravo biti prezentovani u nedjelju 25. novembra na sajmu SmartTech. Ivona, očekujete li veliku posjećenost s obzirom na to da je ovo 6. godina da se ovakav sajam organizuje i koliko su ljudi zainteresovani za nove tehnologije? Nekako sve i da nećemo, moramo ih pratiti, je li tako? Pa jeste, prosto ne možemo da ne koristimo savremene tehnologije. Od samih korišćenja mobilnih telefona, laptop računara, sada imamo i smart home, imamo dakle i pametne frižidere i sve ostalo. I naravno da je posjećenost iz godine u godinu sve veća, kako i mi se trudimo da svake godine sajam bude atraktivniji i da posjetiteljima pružimo, da kažem, što veći izbor u smislu tih savremenih tehnologija da mogu da oprobaju, dakle da pokrijemo sva interesovanja od najmlađih pa do najstarijih, tako da u principu u ogromnoj mjeri se poveća posjećenost tržnog centra Delta City za vrijeme trajanja sajma. Hvala vam što ste bile naše gošće ovog jutra. Hvala vama najljepše.